Francuski lider Emmanuel Macron okarakterisao je ograničenje predsjedničkog mandata u svojoj zemlji kao prokletu glupost, te odbacio predlog da predsjednici mogu da provedu na toj funkciji samo 7 godina, prenosi France Press. Macron se navodno iznervirao zbog tog zakona za vrijeme nedavno održanog 12-satnog sastanka sa partijskim liderima i rekao da je prokleta glupost da neko ne može da se ponovo bira na poziciju prvog čovjeka Francuske nakon drugog petogodišnjeg mandata. Komentar je usledio pošto je šef desničarske partije Nacionalni skup izneo predlog da francuski predsjednici mogu da budu na čelu države u samo jednom 7-godišnjem mandatu. Ta pravila ograničavaju slobodan izbor građana. Hajde da promenimo sve, a da zadržimo dvodomni sistem i ustavni savet, čuvare naših republikanskih principa i javnih sloboda, izjavio je bivši portparol parlamenta Richard Ferrand za Figaro. Inače, u prošlosti je upravo ova bivša kolonijalna sila redovno pozivala afričke lidere da sprovode i poštuju ograničenja mandata u svojim zemljama, iako je Pariz usvojio slična pravila tek nakon ustavne reforme iz 2008. prenose agencije.